Želimo vam dobro večer. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik u ime naroda Republike Srpske i u svoje lično ime uputio je izraze najdubljeg i najiskrenijeg saučešća predsjedniku Turske Recepu Tayyipu Erdoganu i porodicama rudara koji su nastradali u nesreći u rudniku na sjeveru Turske. Dodik je istakao da je sa velikom tugom primio vijest o nesreći koja se dogodila u rudniku uglja, u kojoj je život izgubilo 40 rudara, a veliki broj je povrijeđen, dok su obavljali svoje teške i zahtjevne radne zadatke. U eksploziji koja se dogodila sinoć u rudniku uglja u provinciji Bartin na sjeveru Turske, poginulo je 40 rudara. Jedno lice preminulo je od povrijeda zadobijenih vatrenim oružjem, a jedno je teško povrijeđeno u ugostiteljskom objektu mjestu Trnovica kod Zvornika, saopšteno iz policijske uprave Zvornik. Policijskoj stanici Kozluk sinoć je oko 23 časa prijavljeno da su se u dom zdravlja Zvornik javila 4 muškarca sa povredama zadobijenim od nepoznatog lica u ugostiteljskom objektu mjestu Trnovica, grad Zvornik. Policijski službenici Policijske uprave Zvornik pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva Bijeljima preduzimaju sve mjere i radnje iz svoje nadležnosti s ciljem rasvjetljavanja krivičnog djela, teško ubistvo i pronalaska izvršioca. U glavnom centru za brojanje glasova u Sarajevskoj Zetri prebrojani su glasovi iz Bijeljine, a trenutno se broje glasovi iz Banja Luke i već su prebrojani sa oko 130 birališta, što je oko polovina od ukupnog broja biračkih mjesta u tom gradu. Brojanje glasova iz Banja Luke počelo je sinoć oko 21 čas, što znači da je za oko 12 časova izbrojena skoro polovina glasova. Iz CIK-a navode da to predstavlja napredak u odnosu na prvi dan ponovnog brojanja glasova i ukazuje na to da će taj proces biti ubrzan. Nakon brojanja glasova iz Banja Luke slijedi brojanje glasova iz Doboja, a potom iz Prijedora. Nakon ponovnog prebrojavanja svih glasova trebalo bi da bude održana sjednica Centralne izborne komisije, a potom saopšteni i rezultati. U nastavku emisije Puls grada o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. U organizaciji igraonice Radost u Trnovu priličen maskenbal za najmlađe sugrađane. U Palama održan 27. memorijalni turnir Rajko Kušić-Kuša. U Istočnom Novom Sarajevu održano 9. međunarodno takmičenje u jiu-jitsu, borbama i duo sistemu Istočno Sarajevo Open 2022. Savezni festival guslara srpskih zemalja okupio je u Istočnom Sarajevu 40 guslara iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske, a 20 najboljih nastupit će večeras u finalnoj večeri. Predsjednik Saveza srpskih guslara Slavko Jenkić rekao je da je na festivalu nastupao po 10 guslara iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske i 10 prvoplasiranih sa prošlogodišnjeg festivala. Tokom finala pjevaće se isključivo epske narodne pjesme, jer na taj način želimo da zaštitimo našu kulturnu baštinu, a guslari istovremeno pjevanjem daju svoj doprinos pjevanjem narodnih epskih pjesama, čime održavamo kvalitet ovog festivala, rekao je Jenkić. Istakao je da ova organizacija ne poznaje granice među srpskim narodom, a osnovni cilj je da očuva srpsku tradiciju i da znanje prenese na mlađe generacije. Igraonica Radost iz Trnova, koja djeluje u okviru udruženja žena sa troje i više djece, organizovala je danas maskenbal za djecu mlađeg uzrasta. Djeca sa roditeljima i vaspitačicama krenula su ispred vrtića u defile ulicama Trnova, a zatim su prisustvovali mađijančarskoj predstavi koja je održana u Centru za kulturu Trnova. Mališani iz igraonice Radost u Trnovu presrećni što su danas mogli da se maskiraju u svoje omiljene likove i da tako prošetaju ulicama. Kažu da su im u maskiranju pomogli roditelji i vaspitačice. Klovna. Ko ti je pomogao da napraviš kostim? Jedna teta iz grada. To ti sviđa današnje ovo tvoje? Da. Ja se zovem Emilija i imam... I prezivam se Dragović, imam 5 godina i policajac sam. A ko ti je pomagao da napraviš kostim? Kupila sam ga. U koga se danas ti maskirao? U vojnika. Ko ti je pomagao da napraviš kostim? Babo i tata. Ja se zovem Andrija P.
Pržulj, imam 8 godina, maskirao sam se iz čovjeka iz Squid Game-a i pomogu sam da nabijem kosti mama i tata. Moraš nam pokazati statifikaciju da vidim kako izgleda tvoje kosti potpunosti. Ela Jelišić iz igraonice Radost u Trnovu istakla je da se maskembal organizuje drugu godinu za redom za mališane od 3 do 8 godina. Ovo je zaista jedna lijepa manifestacija koja se dešava kod nas u Trnovu. Moram da kažem da smo imali podršku udruženja koje je finansiralo danas i dovelo mađioničara iz Sarajeva koji će zabavljati djecu tamo u našem centru za kulturu. Također da pozdravim ljude koji stoje ispred Centra za kulturu i koji su nam podrška u svim našim manifestacijama i aktivnostima. Predsjednik udruženja sa troje ili više djece u Trnovu u okviru kojeg djeluje igraonica Radost Aleksandra Stanković istakla je da se udruženje trudi da aktivno učestvuje u svim aktivnostima za dobrobit najmlađih u Trnovu. Udruženje se trudi da pomogne i da bude uvijek u toku svih dešavanja što se tiče djece u Trnovu. Želimo da budemo još masovniji, da naše Trnovo bude veće, više djece, da nam se djeca rađaju, a ne da odlaze ljudi iz Trnova. Nakon okupljanja kod vrtića, maskirani mališani su sa roditeljima i vaspitačicama prodefilovali ulicama Trnova, a zatim su prisustvovali mađioničarskoj predstavi koja je održana u Centru za kulturu. Judo Savez Republike Srpske i Judo klub Rajko Kušić iz Pala organizovali su u dvorani Peki 27. memorijalni judo turnir Rajko Kušić Kuša. Turnir je okupio više od 250 takmičara iz 31 kluba iz Republike Srpske, Federacije BiH i Crne Gore. Predsjednik judo kluba Rajko Kušić Njegoš Poljaković istakao je da se memorijalni judo turnir Rajko Kušić Kuša organizuje 27 godina za redom i zahvalio opštini Pale i gradu Istočno Sarajevo koji su pomogli ovogodišnju organizaciju. Evo imam čast da kažem da 27 godina bez prekida se ovaj memorijalni turnir održava u čast Rajka Kušića. U početku je to bilo Beograd, Bijeljina i onda kad su se stekli uslovi ovdje u Palama bez prekida to se održava ovdje kod nas. Vidite da imamo uslove za balkanska i evropska takmičenja i nadam se da će ovaj u narednim godinama turnir postati baš u pravnom smislu internacionalni. Danas su ovdje sa nama takmičari iz Republike Srpske Federacije Crne Gore. Imamo preko 250 takmičara i 31 klub koji su se odazvali. Ja također koristim priliku da se zahvalim opštini Pale i gradu Istočnom Sarajevo što nas podržavaju sve ove godine materijalno i organizacijalno da možemo biti domaćini, da razvijamo judo sport i uopšte kulturu sporta na našim prostorima. Takmičenje je organizovano za mlađe poletarce, mlađe poletarke, poletarce i poletarke, mlađe pionire i pionirke, starije pionire i pionirke, kadete i kadetkinje. Imamo 18 medalja. Najznačajnije medalje su mi 8 prvih. Koji je tvoj najznačajniji rezultat? Pa da sam postala šampion države. Koliko imaš medalja? Pa sad stvarno ne znam, ali stvarno mnogo ih ima. Što očekuješ od današnjeg takmičenja? Samo da bude neka medalja, to je samo bitno. Ja se nadam zlato. Imam 7 medalja. Je li prvi put dolaziš na Pale? Pa ja mislim da da. Što očekuješ od današnjeg takmičenja? Pa ja ću dobiti zlato jer nemam protivnika. Načelnik opštine Pale Boško Jugović pohvalio je judo klub Rajko Kušić za organizaciju turnira i poželio mnogo uspjeha svim takmičarima. Ovo je već tradicija i ovaj 27. po redu memorijalni turnir judo u Rajko Kušić koji okuplja ove godine 4 kategorije pionira, jednu kategoriju kadeta, dovoljno pokazuje koliko su Pale prije svega posvećene sportu, a naravno prevashodno judovu koji je jedan od najzdravijih sportova u svijetu i divno je vidjeti danas okupljeno oko 30 ekipa sa preko 250 takmičara koji su došli iz svih krajeva Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i sve pohvale za tehničkog organizatora judo klub Rajko Kušća, a naravno i sportske entuzijaste koji su došli ovdje. Da li ulozi trenera ili sudije judoa, dovoljno je lijepo vidjeti i ove ispunjene tribine i meni je čast kao načelnik opštine Pale da evo po ko zna koji put prisustvujem otvaranju ovakvog jednog turnira i želim prije svega mnogo uspjeha ovim mladim
momcima i ovoj dječici koja se bori na parketu da jednog dana krenu stopama braće Majdo. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je da je Istočno Sarajevo sa svojih 6 opština grad u kojem džudo stanuje. Suvišno bi bilo, ali opet treba pomenuti Nemanju Majdova koji je svjetski šampion i koji je na neki način najbolji promoter džudoa u ovom momentu. Ali, to ali postoji zato što imamo to ime Rajko Kušić. I mislim da je Rajko Kušić zaista čovjek koji je svojom veličinom, svojom sportskom karijerom, svim onim što je istinski bio do momenta kada je stradao, bio neko koji je donio džudo u Pale i u cijelo tadašnje Sarajevo zajedno sa tom ekipom koja je tada u Sarajevskoj Bosni dominirala. I veliko je zadovoljstvo biti ovdje prisutan i biti u prilici da jedan judo klub koji se zove Rajko Kušić organizuje memorialni turnir ko zna koju godinu za redom koji se zove Rajko Kušić. Prema tome, ime koje je definitivno rodonačelnik judoa u Istočnom Sarajevu u Palama, ime koje treba uvijek pominjati i siguran sam, zahvaljujući generacijama koje su došle nakon njega, a evo pomenuo sam i Nemanju Majdova i sve one koje dobre takmičare, siguran sam da judo klubovi u Istočnom Sarajevu imaju perspektivu za buduće da okupljaju veliki broj takmičara svih generacija, počev od ovih najmanjih pa do seniora i da budu istinski promoteri džuda u Republici Srpskoj. Rajko Kušić iz Pala bio je vrhunski sportista, učesnik olimpijskih igara u Moskvi, višestruki prvak bivše Jugoslavije, Balkana, studentski prvak svijeta, a sa džudistima Sarajevske Bosne osvajao je dvije titule ekipnog prvaka Jugoslavije. U septembru 1994. godine poginuo je u saobraćajnoj nesreći u 39. godini života. Jiu-Jitsu klub Slavija iz Istočnog Sarajeva u saradnji sa Jiu-Jitsu Savezom Republike Srpske organizovao je 9. međunarodno takmičenje u Jiu-Jitsu borbama i duo sistemu Istočno Sarajevo Open 2022. Takmičenje je održano danas u novoj sportskoj dvorani na Trgu Republike Srbije u Istočnom Sarajevu. 9. međunarodni jiu-jitsu turnir Istočno Sarajevo Open 2022. okupio je danas 416 takmičara iz 8 država i 25 klubova, istakao je Daniel Blažić, sportski direktor jiu-jitsu kluba Slavija Istočno Sarajevo. Imamo učesnike iz Srbije, Crne Gore, Slovenije, Makedonije, Hrvatske, Bugarske, Mađarske, Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. On će se takmičiti u svim uzrasnim kategorijama, od najmlađih poletaraca do najstarijih seniora. Pa očekujemo prije svega fair i korektne borbe, dobro takmičenje, uspješno takmičenje, kvalitetno za sve učesnike. Očekujemo da bude kvalitetno suđenje i da se svi iz Sarajeva vrate, iz Istočnog Sarajeva vrate sa lijepim uspomenama. Takmičari na današnje takmičenje u jiu-jitsu borbama stigli su iz Srbije, Crne Gore, Slovenije, Makedonije, Hrvatske, Bugarske, Mađarske, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Lara. Odakle dolaziš, Lara? Maribor, Slovenija. Šta očekuješ od današnjih takmičenja? Pa ne znam, hoću čim bolje, ali ne znam kako bolje. A reci mi, jesi se do sada takmičila i šta si dobila? Pa bila sam dobra. Jesi osvojila neke nagrade? Da. Gdje? Loznica, Maribor, Johorina. Dakle, dolaziš iz Vitrije? Iz Istočnog Sarajeva. I za koji klub nastupaš? Jiu-Jitsu klub Slavija. Šta očekuješ danas? Što bolje rezultate. Jesi se do sada takmičio? Jesam. I? Bilo uspjeha. Jovan Marić iz Loznice. Jovane, u Istočnom Sarajevu si danas, šta očekuješ? Pa dobro, da se dobro borimo i svi zajedno. A jesi li do sada osvajao neke nagrade? Jesam, ovo mi je 13. takmičenje po redu i očekujem dobar uspjeh. Jiu-Jitsu klub Jahorina sa Pala na takmičenje je došao sa 75 takmičara i kako je istakao trener ovog kluba Dejan Jerkić, na takmičenju očekuju dobru i fair borbu i što bolje rezultate. Neminovno je priznat da je Jiu-Jitsu klub Jahorina iz Pala veliki favorit današnjeg takmičenja, ali ne moramo po svaku cijenu biti prvi. Prvo, drugo, treće mjesto, sve je to sport, pa i da ostanemo bez nekog mjesta u generalnom plasmanu, došli smo da se družimo, da podržimo naše prijatelje, da nas bude što više, oni su to zaslužili i oni se nama odazovu. Kao što vidite, ambijent je prelijep. Dvorana u Istočnom Sarajevu je stvarno perfektna, kao i naša na Palama, tako da ona odradi pola posla za svako takmičenje.
Današnje takmičenje otvorio je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić uz želju svim takmičarima da osvoje što bolje rezultate i da imaju fair borbe. Jiu-Jitsu klub Slavija Istočno Sarajevo u saradnji sa Jiu-Jitsu Savezom Republike Srpske organizovao je 9. međunarodno takmičenje u Jiu-Jitsu borbama i duo sistemu Istočno Sarajevo Open 2022. godine. Pred krajem emisije nekoliko informacija iz ostalih opština i gradova Republike Srpske. Komedija Noć u kući gospodina Kolaka nasmijala je fočansku publiku, a njen reditelj, jedan od trojice glumaca Irfan Mensur, nakon izvođenja je, osvrćući se na problem dostupnosti pozorišta u mjestima udaljenim od većih centara, rekao da je lijepo što postoje sredine koje požele da im glumci dođu u goste. Mensur je naveo da je lijepo i kada te sredine na kraju pozdrave svoje goste onako kao što su njih nakon predstave pozdravili fočaci. Poznati srpski glumac istakao je da kultura ne bi smjela biti trošak i da je svaki narod u velikoj grešci ako ne investira u kulturu. Između ostalog, u predstavi koja slika trojicu gubitnika u odnosu sa ženom, kako dvojicu bivših partnera, tako i oca, kojeg je kćerka također odbacila zbog njegovog rasipništva, razobličava se ljudska dvoličnost i ogoljava stvarni karakter. Put grada je završen večeras od 20 časova. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Istočna tribina. Hvala za pažnju i ugodno večer.